Godina afere Koverta bez epiloga, ali i kompletno bez zakonja u državi, razlog je zbog koga građani treba u što većem broju da dođu u subotu ispred tužilaštva, poručuje ova grupa građana. Simboličan slogan protesta "Mora da ide" odnosi se na ključni zahtjev. Milo Đukanović, najveći izbor problema u našoj državi, pokazuje to mnogo puta, pokazuje to i posljednjim postupcima koji su podijelili naše društvo. Taj čovjek je jedna velika kočnica u razvoju Crne Gore, on mora da ide. Predstavnici grupe građana su na konferenciji za medije ocijenili da su neki izuzetno važni zakoni u crnogorskom parlamentu na zalasku 2019. godine izglasani u atmosferi linča i okupacije, poput Zakona o slobodi vjeroispovijesti, Zakona o radu, budžetu, o pomoći Montenegro Airlinesu, kao i set izbornih zakona, zbog čega imaju još jedan zahtjev. Da se sve odluke Skupštine iz decembra mjeseca povuku. Građani traže i stvaranje uslova za fer i slobodnu izbornu trku, čije će rezultate svi priznati. Zato će se konsultovati sa opozicijom. Pokušavamo napraviti sastanke sa svim političkim akterima u Crnoj Gori, tako što ćemo predstaviti ovu viziju koju smo danas i ovdje predstavljali, potrebu stvaranja tih izbora koji će po svima njima biti fer i pošteni, isto tako dobiti od njih povratno informacije kakva je trenutna situacija, šta oni zapravo vide kao ključne probleme i šta vide kao neki put rešenju. Zato pozivaju sve građane da im se pridruže u subotu bez bilo kakvih političkih, nacionalnih i vjerskih obilježja. Koristeći se svim metodama nenasilnog otpora, sigurni su da će ovog proljeća ispuniti konačan cilj. On će ovog proljeća otići.